Čitanjem optužnice pred državnim sudom počelo je suđenje Branki Šekarić, optuženoj za otkrivanje identiteta zaštićenog svjedoka preko društvenih mreža. Šekarić je optužena da je u nekoliko navrata krajem 2015. godine na svom Facebook profilu objavila identitet S1. Zaštićena je svjedokinja u postupku koji je vođen protiv njenog supruga Dragana Šekarića za ratni zločin. Tužilac Miroslav Marković je rekao da je optužena na društvene mreže stavila dio iskaza svjedoka u kojem se spominje S1. 26.12.2015. godine također na svom Facebook profilu skenirala i postavila dio teksta iz izjave jednog svjedoka vezano za ratna dešavanja u Višegradu 1992. godine, a u kojem dijelu teksta je vidljivo ime i prezime zaštićene svjedokinje na koji način je otkrila podatke o njenom identitetu. Prema Markoviću, Šekarić je na taj način neovlašteno otkrila podatke o identitetu svjedokinje koji je odlukom suda Bosne i Hercegovine proglašen tajnim. Dragan Šekarić je pravosnažno osuđen na 17 godina zatvora za ratne zločine počinjene 92. na području Višegrada, a u odvojenom predmetu mu se sudi za zločin počinjen u Štrpcima. Saslušanje prvih svjedoka je zakazano za 11. april. Na suđenju bivšem pripadniku armije Bosne i Hercegovine Enveru Buzi, svjedok tužilaštva Bosne i Hercegovine je kazao da je u jesen 93. godine učestvovao u akciji na Uzdolu. Svjedok Amir Kurtović, bivši pripadnik Jelačke čete armije Bosne i Hercegovine, rekao je da je u jesen 93. dobio naredbu da ide u mjesto Dobropolje, gdje ih je dočekao komandant prozorske brigade Enver Buza. Posvjedočio je da su raspoređeni u tri čete, a on je bio u Kutama i ostao je oko mjesec dana. Ja sam prošao između dvije linije, između armije BH i armije HVO-a. Kad smo prošli linije, išli smo nekom livadom, došli smo do potoka. Čuo se pucanj, mi smo se zadržali tu možda neki 10-15 minuta i onda smo i mi krenuli prema selu. Došli smo do crkve. Vojnici armije BH su prolazili, bilo je pucanja, bilo je bombi. Prilikom povlačenja, kako je rekao, na putu je vidio tri mrtva civila, od kojih je bilo jedno dijete. Buza je optužen da je kao komandant samostalnog bataljona Prozor armije Bosne i Hercegovine počinio zločin protiv civilnog stanovništva u Uzdolu. U optužnici se navodi da su pripadnici samostalnog bataljona pod kontrolom optuženog u septembru 1993. izvršili napad na stanovništvo sela Uzdol i zaselaka Križe, Zelenika i Rajići, te ubili 27 civila hrvatske nacionalnosti. Suđenje se nastavlja 18. aprila. Na suđenju suspendovanoj sutkinji Azri Miletić za korupciju odbrana je uložila materijalne dokaze za koje tvrdi da pokazuju da je istraga vođena nezakonito, te koji usporavaju kredibilitet jednog od svjedoka državnog tužilaštva. Braniteljica Jesenka Rešidović je među materijalnim dokazima predočila dokumente na okolnosti nezakonitog davanja imuniteta svjedoku S1, a potom na njegov kredibilitet i navode o kojima je svjedočio. Ovim se potvrđuje da S1... suprotno onome što je svjedočio, nije radio nikada u policiji i nije bio pripadnik specijalne jedinice policije. Odbrana je ove informacije dobila kako iz Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova i kantonalnog, sarajevskog, tako i iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, CB Istočno Sarajevo. Uloženi su i dokumenti na okolnosti nezakonitog vođenja istrage tužilaštva Bosne i Hercegovine i pouzdanosti navoda postupajućeg tužioca. Braniteljica je pojasnila da je protivno naredbi suda Bosne i Hercegovine izvršen pretres računara jedne od svjedokinja u ovom predmetu, te da se nezakonito došlo do podataka sa tog računara. Miletić se sudi za primanje dara sa ciljem osiguranja povoljnog ishoda u postupku koji je vođen protiv Rame Prkića i Senada Šabića. Prema tužilaštvu Bosne i Hercegovine, kontakte sa Miletić i dvojicom optuženih u tom predmetu ostvarivao je S1. Brkić i Šabić su također optuženi sa Miletićkom, ali se nalaze u bjekstvu. Na većinu materijalnih dokaza odbrane tužilac Džermin Pašić je dao prigovor relevantnosti. Nastavak suđenja je planiran za 13. april.